Valjevska državna visoka škola upisuje 50 studenata na studijski program poslovna ekonomija i informatika. Nakon završetka master strukovnih studija stiče se 300 SP bodova i dobija diploma i zvanje master strukovnog ekonomiste, što je potpuno isto zvanje kao i master akademski ekonomista. Ovo konkretno znači da u budućem periodu svi oni ljudi koji žele pre svega da se opredele za ovaj oblast, da kažemo, ekonomije, mogu upisati kod nas školu, znači 3 godine, steći 180 bodova, a nakon toga upisati 3. i 4. godinu, odnosno 4. i 5. godinu, a to su ove master studije koje traju 2 godine i ukupno imaju 120 bodova. Tako da to ukupno i toj broju bodova, znači strukovni master ekonomista imaće 300 bodova, kao što ima i ekonomista master akademskih studija. Predaja dokumenata zainteresovanih kandidata traje od ponedeljka 23. oktobra do 3. novembra, dok će se upis primljenih kandidata obaviti od 13. do 17. novembra, kako bi nastava za prvu generaciju studenata mastera na VIPOS-u počela 20. novembra. Inače, VIPOS je prva visoka škola u zapadnoj Srbiji i jedna od prvih državnih visokoškolskih institucija u Srbiji, kojoj je Nacionalna komisija za akreditaciju i proveru kvaliteta, KARK, dodelila akreditaciju za master strukovne studije.